Predstavnici Bošnjačke narodne stranke Muja Mukovića su također u Tutinu počeli akciju prikupljanja potpisa podrške listi za predstojeće izbore. Predstavnici Bošnjačke narodne stranke, čiji je predsjednik doskorašnji poslanik u državnom parlamentu Republike Srbije Mujo Muković, počele s prikupljanjem potpisa podrške ovoj listi u prostorijama stranke u centru Tutina. Mogu da kažem da smo zaista zadovoljni ovakvom masovnim odzivom podrške našoj listi. Mi kao Bošnjačka narodna stranka na ovim lokalnim izborima u Tutinu nastupamo samostalno. I mogu da kažem da građani koji nam daju podršku sigurno nećemo izneveriti njihovo poverenje i njihova očekivanja. Idemo samostalno, ovdje očekujemo izuzetno dobar rezultat u Tutinu. Sam slogan Tutin prije svega sugeriše to da taj lokal patriotizam koji ja podržavam i odobravam, jer bi po svemu trebalo da imamo najbolji rezultat od svih sandžačkih opština baš ovdje u Tutinu. Izborni slogan je Tutin prije svega. Ja ću biti u samom imenu liste, a prvi na listi će biti Besim Cako Hamzagić, predsjednik opštinskog odbora. Cilj Bošnjačke narodne stranke na lokalnim izborima u Sandžaku, koji će biti održani 24. aprila ove godine, je da uđu u lokalne parlamente u sandžačkim opštinama sa što više odborničkih mandata.